U subotu je odigrano 32. kolo prve lige Srbije u muškom fudbalu. Fudbaleri Mladog Radnika izgubili su od ekipe Radničkog iz Niša rezultatom 0:2. Mladi Radnik se sada nalazi na 16. mjestu tabele sa 33 boda. Šef stručnog štaba Trivo Ilić osvrnuo se na prethodne utakmice i istakao sljedeće: Odigrali smo protiv Banata odlično, u srijedu protiv Napretka odlično. Podbacili smo, treba istini pogledati u oči, podbacili smo sigurno protiv Radničkog. Pogotovo što su igračima noge bile teške, imali smo dosta pehova pred tu utakmicu, imali smo problem da su naša dva mlada igrača, Petković i Stefan Stojanović, koji su standardni igrači i koji su odlično odigrali u srijedu protiv Napretka, također dobili povrede i teške udarce u toj utakmici i nisu se oporavili. S druge strane, u samoj utakmici potrefili su se još dva peha. Da se jedan od naših ključnih igrača na sredini terena, Matić, povredi u 16. minutu, ima distorziju sločnog zgoba, a pre samog dosuđenog penala za nas izvođač najstrože kazne, koji je sigurno najbolji izvođač u našoj ekipi, Nedeljković, i on se 10 minuta pre dosuđenog penala za nas povredio. I onda kad dobijete isključenje u prvom poluvremenu Damjanovića, po čudnim okolnostima, prema tome, pritisak se dodatno povećao na našu ekipu i taj zamor materijala da ekipa nije imala dovoljno svežine da iznese ovu utakmicu i sa igračem manje u najgorem trenutku smo primili gol. Posle, vidjeli ste i sami, pogađali smo i stativu i prečku i sa 3 metra nismo uspjeli da uguramo u gol. Mladi Radnik nije ispao utakmicom protiv Radničkog Niša, već mnogo, mnogo ranije. Očekuje nas utakmica, odmah da kažem, i sa Sremom, vrlo teška. Moram da kažem da polovina igrača je povređena. Puno imamo problema, pokušat ćemo da ih prevaziđemo i da oni igrači koji možda do sad nisu dobijali šansu, da vide i oni da li im je mjesto u ovom klubu ili ne. U narednom periodu sačekat ćemo kvalifikacije naših omladinaca, pa ćemo sigurno priključiti 7-8 omladinaca u seniorski pogon, jer mislim da je bolje imati decu iz svoje regije, nego imati igrače koji svojim kvalitetom nisu doprineli, a koštaju klub. Kapiten Goran Stokić istakao je da je optimista i da će odigrati maksimalno u sljedećim utakmicama. Možda nismo dovoljno bili spremni da ovu najvažniju utakmicu protiv Radničkog odigramo na visokom nivou, koja je bila najbitnija. Ekipa je dosta na visokom nivou odradila te tri utakmice i u velikom je usponu, nažalost. Nismo imali snage da tu najvažnije odigramo kako treba. Okrećemo se ova dva naredna kola, probat ćemo da odigramo maksimalno što je do nas, da odradimo, da pokušamo da dobijemo ove dve utakmice. Optimista sam, ali moramo sačekamo i druge utakmice jer zavisimo od njih. 33. kolo prve lige Srbije fudbaleri Mladog Radnika igraju u subotu 2. juna protiv ekipe Srema.